Predsjednik vlade Radovan Višković kaže da je električna energija preduslov razvoja i da će se u narednom periodu više ulagati u obnovljive izvore uz zaštitu životne sredine. Očekujemo vrlo brzo da dva značajnija kapaciteta, negdje oko 80 megavata, 60 plus 20, bude na mreži i onda će taj procenat negdje da bude 3,3 u 2024. godini. Tako da je naša želja da zaista posle i ovog samita, a to je stav vlade i resornog ministarstva, da u budućem periodu posvetimo značajno veću pažnju upravo proizvodnji energije iz obnovljivih izvora. Moglo se čuti da je Srpska veoma aktivna u procesu dekarbonizacije, te da je Balkan Solar Summit prilika da se razmijene iskustva u toj oblasti. Mi smo donijeli svo potrebno zakonodavstvo koje je bilo neophodno u skladu sa direktivama Evropske unije i smjernicama i sekretarijata energetske zajednice, a isto tako i operativno smo jako mnogo radili na promociji zelene energije i posebno na izgradnji novih postrojenja koji rade na principu korištenja zelenih izvora energije. Održavanje samita u Banja Luci potvrda je da su prepoznate politike Republike Srpske u razvoju energetskog sektora, kaže Staša Košarac. Republika Srpska je u legislativnom smislu ispunila sve svoje obaveze, što je konstatovano od strane energetske zajednice. Federacija, nažalost, zbog svog ustavnog uređenja je u jednoj fazi kašnjenja, ali sam svjestan činjenice da je i njihova svijest u tom pravcu razvijena da uhvate tempo sa Republikom Srpskom kako bismo i na zajedničkom nivou sistemu izvještavanja obavijestili Evropsku energetsku zajednicu o ispunjenosti obaveza u skladu sa ugovorom o uspostavljanju energetske zajednice. Na samitu su i predstavnici lokalnih zajednica, Elektroprivrede Republike Srpske, javnih preduzeća iz Srpske federacije BiH, kao i kompanija iz inostranstva. Za razliku od prošle godine napravili jedan korak naprijed, gdje smo dobili stručnjake iz realnog sektora, iz 5-6 zemalja, susjedni, kako region, Zapadni Balkan, tako i Hrvatska i Slovenija. Summit je prilika za kompanije da predstave proizvode i usluge potencijalnim investitorima iz različitih sektora, oblikujući čistu i pametnu energetsku budućnost.